Prva faza radova u dvorištu kuće Malog Riste u muzeju Ponišavlja trebalo bi da bude završena krajem novembra ove godine, kaže direktor muzeja Saša Jovanović. Izvođač ovih radova je firma Dim Energy iz Pirota. Ove godine radimo prvu fazu izgradnje kancelarijskog prostora, prostora biblioteke, galerije, nove radionice, nove prodavnice. Vrednost radova je nešto preko 7 miliona, oko 7 miliona i 300 hiljada. Rok za završetke 100 radnih dana. Prva faza podrazumeva takozvane grube građevinske radove, da se objekat izida, pokrije, stavi stolari. Direktor se nada da će druga faza radova početi naredne godine. To podrazumeva unutrašnje instalacije, onda unutrašnje sređivanje i ta vrednost drugog dela radova je isto negde oko 7,5 miliona. Do sada, po mojoj ovako gruboj proceni, negde 30 do 40% radova je urađeno. Nadamo se i za sada nema nikakvih, da kažem, niti nepredviđenih radova, niti preprika da će sve to biti u roku završeno i da ćemo već tamo do kraja godine imati u izgledu jedan novi objekat. Ukupna vrednost građevinskih radova koji se finansiraju iz gradskog budžeta je više od 14 miliona dinara. Radovi se realizuju pod nadzorom Regionalnog zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša.